dolje šest tri sata show brčko 7. 8. ne dolazim više nikad ni na jedan show brate moje. Zato što sam ja tuning showe podržavao, išao radi druženja, radi raje, radi zabave brate moj. Uh, većinu nisam podržavao zato što su humanitarnog uh, karaktera, brate, zato što novac koji se ulago u, hu, u tuning showove, brate, je išao u humanitarne svrhe. I zadnji tuning show na koji sam se prijavio je bio tuning show baš u, znači, u Brčkom, koji je bio isto tako Dobro, je uh, koji je isto tako bio humanitarnog tipa, znači da uh, novac od ulaznica, odnosno od prijava takmičara na tuning show, uh se dijelio u humanitarne svrhe za nekog dječaka ne znam ne mogu sjet za šta buraz ja sam se prijavio na taj tuning show sa svojim BMW-om samo zato što sam tisu da podržim taj tuning show zato što je humanitarnog karaktera brate moj uh, i na što su ljudi meni iz nekog razloga ne znam da li dali zasluženo nezasluženo apsolutno meni nije briga niti šta znači taj pehreno svakako mi stoji tamo u, ku, u kutiji raspljen jer mi ništa ne znači PHR koji se dijeli koji koštaju dvije marke u Bingu i možeš ga sam sebi kupit. Onaj, znači prijavio sam se rata da ja ću samo da podržim tu humanitarnu akciju jer su novac prijava išao u humanitarne svrde. Uh, gdje su ljudi meni dodijelili na tom uh, Turing tuning show kao nagradu best, za best of show, kao najbolji najbolje auto na show kako već se karakteriše to, iskreno nemam pojma, buraz. Jer svaki Total Tuning show koji sam dolazio, prijavljivo sam se, buraz, i nisam se takmičio. Kao prijavim se i ne takmičim se, razumiješ? Tu sam se prijavio i ono nisam momicima ni rekao da li se takmičim, ne takmičim, zaboravio sam totalno i ljudi mene proglase za to. I hajde dobijem ja nagradu za to, brate, za taj best of show. Vratim se kući, ljudi na Facebooku jebu mi mater, psuju mi ono, ono ovo, brate, prozivaju i tamo ono ovo. Zato da to je jedan toxic community, jedan, uh, to vam je jedna skupina, uh, pa mogu slobodno da kažem, ima tu dosta, dosta, dosta dobri raje. Ali većinom taj tuning show se pretvorio u toliki celjačizam i toliko, znači, uh, toliko, znači, manu, manu uh, malomnu zajednicu debila, brate, koji dolazi tu samo zarad tog nekog mrtvog pehara koji imaš da kupiš u bingu buraz. Znači boli njih kurac, brate, i za družin i za sve. To je nekad bilo mnogo ljepše, A, brate. Ja ne kaže, dolazim više tu. Je upozorenje zapisano.